Mi smo već mnogo toga učinili godinama, prisutni ovde, sreli mnoge privrednike, mnoge poslovne ljude i politički najvažnije ljude u ovoj zemlji i one koji dolaze kao goste u foruma od strane Kine, nekih zemalja u okruženju. Ovde gotovo redovno svake godine dolaze iz čitavog svijeta lideri političkih partija. Prije nekoliko godina bila i Merkelova koja je bila sudomaćin sa samim Putinom i držala je govor o tome kako se treba odvijati ekonomske i političke saradnje. Naravno, to je dobra stvar zato što saznamo kud se svijet kreće, kakvi su njihove ambicije, na koji način će oni svoje ekonomske politike prilagođavati vremenu koje dolazi. A što se tiče Republike Srpske, mi smo primjećeni, mi sjedimo tamo gdje sjede predstavnici države i vlada. Ja imam pažnju koja je, evo prije sinoć smo se sreli sa Ušakovim koji je savjetnik Putina za spoljna pitanja i on je čovjek koji nam drži u suštini taj osnovni kontakt po nekim pitanjima u Ruskoj federaciji. Ovdje je sav poslovni svijet ove zemlje koja je ogromni ekonomski i državni konglomerat koji je naravno od svjetskog značaja. I u tom pogledu Republika Srpska i mi ovdje uspijemo da ponovo iznova pokažemo interesovanje za dobru saradnju sa već tradicionalno našim partnerima, a i da upoznamo neke mogućnosti drugih zemalja. U svakom slučaju, dakle, mnogi daleko ozbiljnije zemlje uvijek nastoje da ovdje budu prisutni, a za Republiku Srpsku je to od ključne važnosti.